Denise, dobro jutro i tebi, veliki pozdrav i tebi i našim gledaocima. Tako, nalazimo se u gradskoj upravi. Grad Pirot je raspisao zapravo brojne javne pozive i konkurse za razne programe i projekte. Ono što je zanimljivo, javni poziv i konkurs između ostalog odnose se i na studente, ali i na brojna udruženja građana. I to je zapravo tema o kojoj ćemo govoriti u narednim minutima. Naš sagovornik je Milica Golubović, pomoćnica gradonačelnika Pirota. Milica, prvenstveno, hvala na vremenu koje ste izdvojili za ovaj razgovor. Uvijek za vas, dobro jutro. Hvala. Eto, već sam napomenula, zapravo reč je o javnim pozivima i konkursima. Jedan od javnih konkursa je upravo i namenjen stipendiranju studenata. Tako je, početkom godine grad Pirot svake godine raspisuje konkurse. Dakle, raspisan je konkurs za stipendiranje studenata, dakle gradske stipendije su u pitanju, i odnose se na deficitarna zanimanja. Ta deficitarna zanimanja, tačnije spisak deficitarnih zanimanja, smo dobili od Nacionalne službe za zapošljavanje kao potrebe privrede, tako da smo raspisali konkurs po, da kažem, njihovim smernicama i moći ćemo da stipendiramo novih 15 stipendija. Konkurs je raspisan do 24.1. Iznos stipendije je ukupno 90.000, tačnije 9.000 u 10 mesečne rate. Tako da ovom prilikom i pozivam studente da se prijave što pre na ovaj konkurs kako bi ostvarili svoje prava. Raspisani su i javni pozivi za brojna udruženja građana. Šta se po tim podrazumeva? Najprije bih samo dodala što se odnosi na studente. Dakle, ovo je bio konkurs koji se odnosi na deficitarna zanimanja, ali grad Pirot ima u vidu, da kažem, i studente koje studiraju na drugim fakultetima, tako da ćemo tokom naredne nedelje raspisati još jedan konkurs koji se odnosi na jednokratne novčane pomoći, i ove godine smo u budžetu izdvojili 1.500.000, tako da ćemo, da kažem, na neki način sagledati i ostale studente i pomoći ćemo im da njihovi studentski dani malo bolje, kažem, finansijski budu sagledani. Što se tiče udruženja građana, puno ima konkursa, pozivam ovom prilikom i udruženja građana koji su zainteresovani da pogledaju i sajt grada Pirota. Također, ovi konkursi, javni pozivi su izašli u lokalnom listu Sloboda, a uvek mogu dobiti dodatne informacije i u gradskoj upravi. Ona jedina izmjena ove godine je što smo također konkurs koji se odnosi na projekte u kulturi, takozvano Pirotsko kulturno leto, raspisali ovog puta u januaru. Doduše, udruženje građana će moći da konkurišu do 1. maja. Iznos koji je predviđen za projekte u kulturi je 1.500.000 i imaju tačno u konkursu oblasti koje mogu da konkurišu i programe koje bi mogli da sprovedu. Dodala bi da je prvi konkurs Božićna škola, dakle imamo i Božićnu školu sporta, ali imamo i Božićnu školu gde mogu konkurisati udruženja građana. Rok je 24.1., tako da ima još malo vremena da nam se javlja udruženja. Zapravo, to je, je li tako, raspisan javni poziv za sufinansiranje i finansiranje programa Božićna škola 2020. I programi su namenjeni upravo udruženjima građana. A kolika sredstva su izdvojena iz budžeta za ove programe? Ove godine su izdvojena 420.000 dinara, za razliku od prošle, kad je bilo manji iznos. Pored toga, eto, samo da spomenemo da su tu zapravo i posebni programi u oblasti sporta koje će realizovati sportski centar Pirot, je li tako? Tako je, grad Pirot zajedno sa sportskim centrom godinama unazad lepo realizuje ove Božićne škole i zaista mislim da je to na dobrobit dece ovog grada i da je uvek bude dobro sprovedeno. Ono što je također zanimljivo jeste i javni poziv koji je upravo raspisan iz sufinansiranje programa i projekata udruženja za realizaciju lokalnog akcionog plana za decu Pirot. Tako je, ove godine raspisan i taj poziv. Rok je 28. februar, iznos je 2,5 miliona dinara i zaista su ovi programi jako korisni, od javnog interesa, a ujedno služe i za poboljšanje položaja deca u našem gradu.
Ono što svakako moramo spomenuti i na što se moramo osvrnuti jeste upravo uspešna dugogodišnja saradnja lokalne samouprave sa Kancelarijom za upravljanje javnim ulaganjima. Zapravo do sada ste realizovali zajedno brojne projekte koji su od velikog značaja za našu lokalnu samoupravu. Nastavljate saradnju. Šta ćete to još realizovati od projekta u ovoj godini kroz saradnju sa Kancelarijom? Prvi projekat koji će biti spreman za realizaciju, nadamo se, pošto u petak imamo otvaranje javnih poziva za nastavak realizacije projekta 8. septembra. Nadam se da ćemo imati ponuđače, kasnije izvođače i uspešnu realizaciju nastavka projekta ove škole. Još nešto od projekata? I nadamo se da ćemo uskoro imati raspisanu javnu nabavku za školu Mladost. Šta ćete uraditi? S obzirom da znamo da je renovirana zgrada škole? Odobrena su nam sredstva, ali se čeka konačno i građevinska dozvola, tačnije potpisivanje ugovora za školu Mladost, tako da ćemo tu, nadamo se, izgraditi najlepšu fiskulturnu salu, urediti dvorište i omogućiti dečaci najbolje moguće uslove. Spomenuli ste da su vam odobrena sredstva, kolika je vrednost sredstava? Vrednost sredstava ćemo vidjeti posle, da kažemo, izvođača, tačnije po javnoj nabavci i po potpisivanju ugovora. Milice, hvala na ovom razgovoru. Hvala vama, Dunja. Eto, poštovani gledalci, kao što ste čuli, sve dodatne informacije možete naći na sajtu grada Pirota ili možete doći do službe ukoliko imate nekih dodatnih pitanja do službe gradske uprave Pirot. Toliko za ovo uključenje studija.